الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم اما بعد، سل بني اسرائيل كم اتيناهم من آية مبينة، كم اتيناهم من آية بينة، ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. I upitaj sinove Israilove koliko smo im jasnih dokaza dali, a one koji preinačuju Allahove dokaze kada su im već došli, Allah će zaista žestoko kazniti. Sel beni Israil. Pitaj benu Israil i pitaj sve one koji se pripisuju tom milletu. Jer je jedan dio njih bio u vrijeme poslanika, sallallahu alaihi sallam. U ovom ajetu, uzvišeni Allah zaže, nakon što je spomenuo najgore i najbolje ljude, kaže poslaniku, sallallahu alaihi sallam, pitaj benu Israil. Pitaj benu Israil, i u ovome je vid podrške, ako tako možemo kazati, poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, u smislu pitaj benu Israil koliko su oni samo jasni dokaza imali, pa nisu šta opet vjerovali. Pa i ti, Allahov poslaniče, kada dolaziš s dokazima, pa neko ne povjeruje, imaš u tome prethodnike. To ti je utjeha. Da su i prije tebe bili poslanici pa nisu vjerovali. Pa nije problem u onome ko dostavlja, nego je problem u onome kome se dostavlja. Pa su poslanici dostavili i uradili ono što je do njih. Međutim, ljudi su ti koji su poslanike u laž protjerivali, u laž utjerivali, i koji su neki od njih čak i života lišili. Pitaj benu Israil koliko im je došlo jasnih ajeta. Ovi ajeti koji spomenuti ovdje, ti dokazi, po jednom mišljenju islamskih učenjaka, mufesira, odnose se na citate koji su došli u knjigama benu Israila koji govore o poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i najavljuju, nagovještavaju njegov dolazak i njegovo poslanstvo. To je po jednom mišljenju. Dok muđahidi Hasan al-Basri i drugi kažu da se ovo odnosi na ajete kojim je došao Musa alejhi selam. Rasjetljenje mora, ruka, štab, slično tome što je Musa alejhi selam imao od, jeli, ajeta. Kako god, poricati ajete i dokaze kojima su došli poslanici, to je najveći musibet, najveća nedaća. Pita ih, pa je u ovome njima pogrda i pokuda da priznaju šta? Svoju manjkavost, svoj grije i ono što su činili, znači, od prestupa prema svojim poslanicima. Omen yubeddil ni'met Allah, a onaj ko bude mijenjao, ko bude preinačio Allahove blagodati nakon što mu dođu. Ovo vrijedi za sve ljude. Kogod bude mijenjao Allahove riječi i ono što je objavio ljudima, iako se ovdje ukazuje i šaretom na benu Israil. Zato što se kaže šta? Sel beni Israil. Početak ajeta ukazuje da su oni prevashodno ciljani, međutim nisu oni sami obuhvaćeni značenjem toga ajeta. Obuhvaćen je svako
ko čini ono što su šta? Ono što su činili. To definitivno. Jer su oni ti koji su promijenili knjigu i oni su ti koji su porekli poslanstvo Muhammeda s.a.v. i tajili, znači, ono što je u knjigama po pitanju Rasulullaha sallallahu alaihi wasallam. Imam Taberi kaže da je ovdje blagodat koja je spomenuta nijemeta. Allah kaže da se to radi u islamu, da je to islam. Pa ovaj ajet obuhvata i Kurejšije. Obuhvata i Kurejšije. Jer je poslanik sa osvijem došao među njih kao najveća blagodat čovječanstvu, a oni su ovaj tu blagodat odbacili, ne samo da su odbacili, nego su se protiv nje žestoko borili. A uzvišeni Allah zaželj kaže za Kurejšije, kaže elem tera ila ladine beddelu ni'met Allahi kufran wa ahallu qawmehum dar al bevar jahenneme jaslevneha u bisel kara. Zar ne vidiš, kaže, one koji su umjesto zahvalnosti Allahu na blagodatima ili koji im je darovao, nezahvalnošću uzvratili i narod svoju kuću propasti odveli. U džehennem u kome će gorjeti, a to je užasno boravište, užasno prebivalište. Pa skupina ljudi može odvratiti cijele narode od istine. Zar nije do oslobođenja Mekke uvijek glas onih jakih i uglednih bio jači od glasa muslimana i odvraćali ljude od svjetla kojim je došao poslanik sallallahu alaihi wasallam. Omen yubeddil, omen yubeddil. Ovdje je došao glagol u prezentu. Omen yubeddil. Znači da to je stalno se radi. Nije došao u perfekt, to je bilo i prošlo i to je to, nego da je to sunnet kod ljudi da mijenjaju Allahovu šta? Vjeru. Pa neko je mijenja kada je u pitanju njena objava, originalnost da izmijeni, jedno izbaci, drugo ubaci, i to je ono čega je Kur'an sačuvan. Te vrste promjene Kur'an sačuvan. Ali Kur'an nije sačuvan druge vrste promjene. Da neće biti, da neće neko pokušati. A to je tumačenje iskrivljeno. Ta vrsta izmjene je prisutna kod određenih ljudi koji se pripisuju islamu. Tumači ga na pogrešan način. Naročito kada na tom putu se izvrši jedan zahvat hiruški, a to je da odvojiš šta? Sunnet od Kur'ana. Kad odvojiš sunnet od Kur'ana, onda si dao, znači, prostora maloumnicima da pričaju i da rade što žele. I naročito ako se uz to odvoji još i praksa prvih generacija i njihovo shvatanje i razumijevanje Kur'ana, e onda nakon toga Kur'anu se može lahko prići zbog njegove općenitosti. Može se prići da se napravi, iako kada bi čovjek koji pokušava da pogrešno protumači Kur'an ili općenito šerijatske dokaze, u istom ajetu da je malo više razmislio o njemu ili u hadisu, naće dokaz protiv onoga što govori. Jer nemoguće je da bude objavljen Kur'an ljudima i da ljudi ga pogrešno shvate i razumijevaju. Ako ga žele, znači, shvati i razumijeti svojim čistim razumima i fitrom na kojem je uzvišen Allah stvorio. Kao što u islamu, kad god nađete dva argumenta koji su prividno kontradiktorni, prividno oprečni, malo da potražiš, možda nećemo ja i ti naći, naći neko drugi, ma ko će naći? Naćeš treći argument koji pomiruje ta dva argumenta i ukazuje ti šta znači jedan, šta znači drugi. A nemoguće da ostanu dva argumenta kontradiktorna i tu stoji, to je više teorija nego stvarnost. Kada kaže, ili tako, kad se dva argumenta, kad oponiraju jedan drugom i ne mogu se pomiriti, kaže, odbacuju se oba dva. To je teoretski tako. To u praksi nema, to u praksi ne postoji.
blagodati uzvišenog Allaha za uđel su velike. I najveći nepravednik je onaj ko mijenja njegove blagodati. Vidite, uzvišen Allah kaže u Kur'anu وَإِن تَعُدُّ نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. Na dva mjesta u Kur'anu kaže i da brojite Allahove blagodati, ne biste ih pobrojali. Znači, mi nemamo mogućnosti, nemamo snage da pobrojimo Allahove blagodati. Neko ti da svesku, evo, sjedni i piši. Imaš mogućnost? Nemaš. Kako onda imaš mogućnost da se zahvališ na tim blagodatima? Kako se možeš zahvaliti na tim blagodatima? Ako ne možeš samo pobrojati. Međutim, ako ne možeš ih pobrojati i ne možeš se zahvaliti, nemoj onda te blagodati uzvratiti na njih nezahvalnošću. Nemoj ih pripisati nekome drugom mimo uzvišenog Allaha. I nemoj, što je jako bitno, i to je kulminacija nezahvalnosti, da s tim blagodatima koje ti je uzvišeni Allah dao, da mu činiš nepokornost. Ili, ne daj Bože, još gore od toga, a to je da se boriš protiv Islama. Allah ti dao pamet, dao ti razum, dao ti jezik. Može da pričati, čovjek je elokventan, je, zna se izražavati, lijep, obrazovan. I onda sve te blagodati koje dobio uzvišenog Allaha, on je upotrebi kao oružje u borbi protiv svjetla kojim je došao poslanik sa osana. Zulumatun ba'duha fauka ba'd, kako kaže kuranski ajet. To su tmine jedna iznad jedna preko druge. Slojevi tmina. I slojevi zulma jeli, za kojim određeni ljudi posežu. Jer čovjek kada mijenja Allahove blagodate na bilo koji način, a on je time izložio te blagodati nestanku. Jer su blagodati divlje prirode, kako je Selif govorio. Moraš ih vezati zahvalnošću. Kada pustiš zeca divljeg si uhvatio, samo ga pusti iz ruku i nema ga više, gotovo. E, takva je blagodat. Nemoj je vezati zahvalnošću, ode. A uzvišeni Allah nije nama dao blagodati što nas voli. Nego nam dao blagodati da nas iskuša. U protivnom blagodati imaju i oni koji mu najgoru nepokornost čine. Iste te blagodati možda još i veće. Znači i njih voli. Nego dao ti je to da bi te šta? Da bi te iskušao, znači kako ćeš raditi, kako ćeš postupati. Pa čovjek ne bi trebao da bude nepokoran Allahu njegovim blagodatima koje mu je dao. I ako čovjek vidi da mu Allah daje ono što voli on, a on mu nepokoran, neka zna da je to istidrađ. To je davanje vremena, davanje prilike. To je, možemo kazati, u jednom širem značenju priprema za kaznu. Doće čovjek na tanak led. To ide tako dok šta ne dođeš i ne propadneš. Ma ne misli čovjek to, pa da sam ja ne valjao čovjek, ne bi mi Allah sve ovo dao. I onda samom sebi laska, jel tako? To je jako opasno. Jahsebune ennema numidduhum bihi min mali u obenin nusariju lehum fil hajrat bella je šorun. Kaže, zar oni misle da mi njima, kaže, dajemo i da smo im potpomogli i metkom i djecom i da želimo nekakvo dobro da im se desi i da ih nečim obradujemo dobrim? Ne, kaže, nego to je iznenada samo da bi bil kažen. Pa je to taj istidrađ, njemu je ovaj, on vredi i za vjernike i za nevjernike. I za dobre i za loše. Niko toga nije šta? Sačuvan i niko toga nije pošteđen. Došlo je u hadisu koga bilježi imam Ahmed od Ukbete ibn Amira i kaže imam Sujuti da je dobar. Da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, kaže, kada vidite da Allah daje robu ono što voli, a on mu nepokoran, kaže, znajte da je to istidrač.
Potom je proučio ajet u kome uzvišeni Allah kaže فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ أَبْوَابَ كُلِّ شَيْءٍ حَتَّى إِذَا فَرِحُوا بِمَا أُوتُوا أَخَذْنَاهُمْ بَغْتَةً فَإِذَا هُمْ مُبْلِسُونَ فَقُطِعَ عَذَابُ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظَلَمُوا وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Kaže, kada su oni zaboravili ono čime su opominjani, mi bismo im kapije svega otvorili. I onda kada bi se oni onome što su dobili radovali, kaže, mi bismo ih iznenada kasnili, mi bismo ih iznenada kaznili i oni bi odjednom svaku nadu izgubili i tako bismo trag nepravedničkom narodu zameli. Otvori Allah uzvišeni vrata svega. Pa da smo navaljao narod, ne bi to imali. Ne, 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 to je taj istidrač. Jer davanje to dunjaluka, to nikako mjerilo nije. Nego je mjerilo šta čovjek radi i kako se ponaša i mjerilo su njegova djela koja čini. O izdezana rabbukum, le in šekertum, le ezidennekum. Olein kefertum inna azabile šedid. I kad je tvoj gospodar rekao, objavio, razglasio, ako mi zahvalni budete, ja ću vam povećati. A ako mi nezahvalni budete, pa moja kazna je zaista žestoka. To je to. Zahvalnost uzvišenom Allahu, znači na njegovim blagodatima. Kod muslima ima hadis Enesa, da je poslanica Osreme obišao jednog čovjeka, bio bolestan. Pa mu kaže, jesi li dovio? Našao ga je da je osušio se, ko pile. Kaže, jesi li dovio? Kaže, dovio sam, rekao sam, gospodar moj, kaže, ako, kaže, imam udjela u ahiretskoj kazni, onda me, kaže, kazni na dunjaluku. Da bude dunjaluk iskupina, zašto? Za ahiret. Pa mu kaže, poslanik, subhanallah, kaže, ti to ne možeš podnijeti. Ti to ne možeš podnijeti. Kako ćeš ti to podnijeti? Kako što je podijeli tebe, Allah kažnjava. Jedan je od njih rekao, kaže, gospodar moj, kaže, iskušaj me pa ćeš vidjeti. Šta kaže, iskušaj me pa ćeš vidjeti šta je muškarac. Kako se to trpe. Pa je Allah dao samo da ne može urinirati. Ne može mokriti. Pa se prevrtao po pijesku, po prašini, kod deva. Od muke. Pa je Allah to otklonio od njega. Pa je nakon toga prolazio pored djece i kaže, djeci malo i koji se igraju, kaže, tražite, kaže, oprosta za vašeg amidžu lažova. Ti Allaha uzvišenog, da tebe, koliko je rekao jedan Isao alaih salam, kaže, haj ti, kaže, skoči s brda. Tako se navodio selef. Skoči s brda. Pa kaže, ako je tebe Allah odredio, hajr, ne može se ništa desiti. Pa kaže, nije moja da ja iskušavam gospodara za uđelu. On mene iskušava, ne ja svoga gospodara. Odakle ti to pravo bilo? Ovaj kaže, Allahu dragi, ako ćeš me kazniti, nek to bude na dunjaluku, neka ne bude gdje, na? Na ahiret. Pa kaže, poslanik, ti to ne možeš izdržati. Kaže, što nisi rekao, gospodaru, daj mi na dunjaluku, dobro, i na ahiretu, šta? Dobro. Vidite koliko znači biti fakih u dovi. Da znaš kako da doviš svoga gospodara, da ne doviš, i on sad ko dovi kaže, Allahu dragi, daj da to bude na dunjaluku, da ne bude na ahiretu, i nakon toga sutra će se hvaliti svojoj rodbini kako je on čvrsti, kako on dovi svome gospodaru, da ne bude, kaže, na ahiretu. A u stvari dovi protiv sebe, ne do Bog da se neko povede za tobom i za tvojom dovom. Pa je poslanik sal dovio, pa ga je uzvišen Allah, a zauđeli izliječio ovoga sahaba. Pa čovjek treba, braću, gledati, paziti dobro, nepokoran Allahu, a dobija od Allaha. Neka se dobro čuva. To što dobijaš, to je bezvrijedno, svakako. Ali je to tebi samo put da ti dalje nastaviš tom svojom trasiranom stazom, da ne razmišljaš, da skreneš negdje u stranu, pa da malo se zaustaviš, pa da razmisliš. Ali kada dođe da materija sudi među ljudima i da se po materiji gledaju ljudi, onda to tako djeluje. Je li tako? Kaže Al-Marruzi, kaže, rekao sam Ebu Abdillahu, mamu Ahmedu,
kaže, ja rab, kaže, koliko ljudi tebi traži istikvara i oprosta za tebe dove. On vidi, jel tako čuje, ne, ljudi neće doći pravi, ali oni čuju od ljudi da spominju ga, imam Ahmeda, dove mu i tako dalje. Kaže, imam Ahmed, e, kaže, upravo to, kaže. Bojim se, kaže, da je to isti draž od Allaha. Da me Allah priprema za kaznu. Da sebi čovjek smatra, jel tako da je on. Rahimahullahu ta'ala. Potom kaže uzvišeni Allah azza wa jal: Zuyyina lil ladina kafaru al hayatu ad dunya wa yaskharuna min al ladina amanu wal ladina ittaqaw fawqahum yawm al qiyamah wallahu yarzuqu man yasha'u bighayri hisab. Uljepšan je onima koji ne vjeruju život na ovom svijetu i oni se rugaju i smijavaju se onima koji vjeruju. A oni koji se Allaha boje i koji se grijeha budu klonili, kaže, oni će biti iznad njih na sudnjem danu. A Allah obskrbljuje bez računa onoga koga hoće. Zujine li ladine? Kefal. Zujine. Ovdje je došao glagol u pasivu. Kada dođe glagol u pasivu, znači ne spominje se vršioc radnje. Uljepšan im je život. Misli se ovdje na predvodnike Kurejša. Uljepšan im je taj život. Dobro, ko je uljepšao taj život? Ko je uljepšao njima taj dunjaluk? Tvorac dunjaluka. I tvorac njih, i tvorac kufra njihovoga koga imaju, i tvorac svega. Jer uzvišen je Allah stvorio Allahu halakakum wa ma ta'malun. Allah je stvorio vas i vaša djela, sve uzvišen je Allah stvorio. Stvorio je vjerovanje i nevjerovanje. Pa uzvišen je Allah nije zadovoljan sa svim što je stvorio. U smislu kosmičke te odredbe. Allah je zadovoljan samo svojom odredbom kad je u pitanju šerijatska odredba. Ono što je objavio poslanicima, time je zadovoljan sa svojim zverozakonicima, time je zadovoljan u potpunosti. I tu nema nikakve krnjavosti i manjkavosti, nema ništa što Allahu nije drago u tome. Nemoguće da Allah objavi nešto ljudima i da ih zaduži nečim što mu njemu nije drago. Ali kada je u pitanju ova druga odredba, tu ima mnogo stvari koje se dešavaju, koje uzvišeni Allah ne voli. Ali je stvorio, je li tako, iz mudrosti koju on zna, tebareke ve teala. A ukrašava čovjeku ovaj život na ovom svijetu i šejtan. Ukrašava mu to i njegova duša koja ga navodi na zlo. Njegove strasti. Tako. A šetan je svakako u tome ovaj posebno, tako, koliko on ljudi odveo, znači, dunjalukom u propast. Dobro, ovdje kaže zujine li ladine kafar. Ukrašen je, predstavljen je lijepim život na ovome svijetu. Zašto su, je li vjernici vode život na ovome svijetu? Je li njima ukrašen? Definitivno. Pa i vjernici vole, jel tako, prima mi ga nekad nešto, jel tako. Međutim, ovdje spominut nevjernici zato što oni u globalu ovaj podložni su tome. Podložni su čemu? Tim dunjalučkim, jel tako, ljepotama, ovaj, nego vjernici. Zato što, znači, oni svakako su, znači, jeli, ovaj, uzeli to sebi za život pored koga nema drugog. A uzvišen je Allah zađer je stvorio na zemlji sve što je stvorio, stvorio radi, kako smo kazali, radi čega? Iskušenja, da ispita čovjeka. Inna dja'alna ma'ala l'ordi zinetan leha li nebluvahum šta? Ejuhum ahsenu amel. Baš tako. Sve što je Allah stvorio te ukrase lijepe na zemlji, jer, znači, zemlja nema nikakvog, uzvišen je Allah kaže el malu el benune zinetul hayati dunje. I metak i djeca su ukrasili dunjaluku. Zamislite ovako sad. Neko ti kaže, živjet ćeš, ali nemaš imetka i nemaš potomstva. Kakvog smisla ima ovaj život? Pa je ovaj dunjaluk bezvrijedan sav, ali ga Allah ukrasio čime? Imetkom i sinovima da bi se nama mililo živjeti na ovom dunjaluku.
da ne bi ljudi vršili samoubistvo. Pa je uzvišeni Allah ukrasio nešto, a nešto što, što nije lijepo, to treba ukrašavati. Tome treba da bude malo izvještačen, jel tako? Jer sam po sebi nije dobar i onda ga moraš to napumpati, jel tako? Moraš mu dobru reklamu staviti. E to vam je dunjaluk. Da bi vas ispitao ko će ljepše raditi od vas. Za razliku od mu'mina koji ima pri sebi fitru i koji se drži šerijatskih pravila, tačno, voli dunjaluk, jer dunjaluk i metak to je hajr, to je dobro, to je u Kur'anu nazvano wa innahu li hubbil hajri lešedid. I čovjek voli hajr, voli dobro, to je i metak, osim u fesira. Međutim, gleda da taj metak bude u njegovoj ruci, a da ne bude u srcu. E, to je razlika. U ruci ga može imati, nije problem, a ne smije ući u srce i da voli i mrzi zbog tog metka i da je spreman da, jel tako, ovaj čini i najveće zločine zbog onoga što ima u svojoj ruci da bi očuvao, ne znam, nešto od onoga što posjeduje. Za razliku od, znači, ljudi koji vide da žive samo na ome dunjalu koji posle njega nema i onda on nastoji da to maksimalno šta? Iskoristi. Čovjek kad ima priliku da jednom u životu nešto okusi, da proba. I da mu se, evo, imaš pola sata, tu si. On to nastoji iskoristiti svaku sekundu, jer nikad više toga nema. Tako onaj ko smatra da nema drugog svijeta, tako postoji. Međutim, vjernik kaže, jeste, prošlo me ovdje na dunjaluku, ali ima negdje nešto što će biti bolje i ljepše. I to mu je utjeha, ne, to je osnova u stvari. To je osnova. Ali eto, time se utješi i kaže, drugi imaju, ja nemam. Tako je meni Allah odredio na ovome svijetu. Međutim, zna da ima svijet koji je vredniji od ovoga na kome, šta, na kome živi. Kaže autor da je Ebu Bekr Siddik rekao, kaže, kada mu je, kaže, doneseni metak, kaže, gospodaru, mi, kaže, ne možemo biti da se ne radujemo tvojim blagodatima i ono što si učinio nama, je li tako, od imetka, što si nam dao i tako. Ovu predaju je, ovaj predaj je zabilježen od Omara, kao riječ Omara. Kao riječ Ebu Bekra, ne znam da je, kao riječ Omara je zabilježena kod Ibn Abi Šejbe i zabilježena kod Ebu Hatima, Ibn Hatima Razi u njegovom tefsiru. A postoji mogućnost da i ovo što je autor spomenuo da ima negdje, međutim, ja nisam uspio naći tu predaju od Ebu Bekra. Pa čovjek ne može. Zar nije se jedne prilike kupao Ejub alejhisselam? Kupao se nag, bez odjeće. Pa su počeli, Allah dao da na njega padaju zlatni skakavci. Pa je počeo to sakupljati. U odjeću. Pa mu rekao uzvišeni Allah, kaže, zar te, kaže, nisam ja učinio, kaže, neovisnim od toga. Ti si poslanik. Nikakvo zlato na zemlji više ne vrijedi slova jednog iz tvoga poslanstva. Sve zlato na dunjaluku ne vrijedi koliko jedno slovo koje si prenio od mene ljudima. Pa kaže, jeste, gospodaru moj, kaže, ali ja, kaže, ne mogu biti neovisan od bereketa tvoga. To je bio poslanik. Tako došlo kod Buhari u Sahihu predaju. Ali ga nije sakupljao u svoje srce. Nego kao poslanik, samo što ga je sakupljao, kako došlo u Hadisu, ili tako da je ne prije klanjao i kindiju. Pa posle kindije žurno ustao i ošao u kuću. Pa kad izišao, pitaju ga, lovo poslaniče, šta bi još je? Nikad tako nisi postupao. Kaže, ma sjetio sam se, kaže, u namazu da nešto imam neobrađenog zlata, kaže, u kući. Nisam ga, kaže, podijelio, kaže, pa sam izišao, kaže, da ga podijelim prije nego što Eđel dođe. Pa je imao i metak u ruci, ali ga nije imao u svome šta? Nije ga imao u svome srcu. Ujesharune minel ladine amenu. I oni se ismijavaju vjernicima. Rugaju se. Kurejši, prvenstveno, a i drugi svi koji, jeli, koji praktikuju njihov taj sunnet, tu praksu njihovu. Kaže Ibn Džurejdž, ismijavaju se time što oni traže ahiret, žele ahiret, što žude za ahiretom i što su, kažu neki učenjaci, što su siromašni,
što ne trče za dunjalukom samo, nego uzmu od dunjaluka, znači ono što im je nužno i što im je neophodno. Kao Bilal, Suhaib, Ibn Mas'ud i drugi. وَلَّذِينَ تَكَوْ فَوْكَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ A oni koji vjeruju, oni su iznad njih na sudnjem danu. Ovdje autor spomenuo predaju hadis od Ali radijallahu anhu, da je rekao, kaže poslanik, kaže, ko ponizi vjernika ili vjernicu ili bude omalovažavao, kaže, Allah će ga obrukati i osramoti na sudnjem danu. Ako potvori vjernika ili vjernicu, Allah će ga nastaniti u jednoj vatri poput brda, dok se ne kotariše toga što je rekao. A i kaže, čast vjernika je kod Allaha veća nego čast najboljeg i najbližeg meleka. I ništa kod Allaha nije, kaže, preče i ništa mu nije draže od vjernika koji se pokaje i vjernice koja se pokaje. A kaže, vjernika znaju stanovnici nebesa kao što čovjeka zna njegova porodica. Tako je spomenuo ovaj hadis autor. Međutim, u njegovom lancu prenosilaca ima Sulejman ibn Dawud el-Gazi. A za njega kaže Jahe ibn Ma'in ibn Zakarija, kaže da je lažo. Ova predaja je batil, je ispravna, znači koja je spomenuta. I nije dozvoljeno je spominjati, nego da se upozori na nju. I tako je u knjigama tefsira s vremena na vrijeme, znači naiđu predaje, negdje više, negdje manje, ovaj predaje koje su. Ima i tefsira koji nije poput Ibn Kesira. Ibn Kesir je bio hafiz hadisa. Ibn Kesir je bio nakid, on je bio kritičar kad su u pitanju hadisi, ocjene hadisa. I učenjaci kažu da je on bio umjeren, nije bio ni žestok pri ocjeni hadisa, da teško prolaze hadisi, a nije lako prihvatao hadise, nego imao nekakvu sredinu, odmjerenu sredinu. A ima da se tefsira u kojima ima predanja, koje treba uvijek, znači, oko koji treba povesti, jeli, račun. Pa je ovo, iako ovaj dio ovdje u hadisu što je rečeno, ko kaže o vjerniku ili vjernicu ono što nije pri njemu, da će ga Allah nastaniti u vatri, to je došlo u hadisu Ibn Omara kod Ebu Davuda. U vjerodostojnom predanju da je rekao, kaže poslanik, men kale fi mu'minin ma lejse fihi eskenehullahu redgatel habali hatta jahruđe mi makali. Kaže, ko kaže o vjerniku ono što nije pri njemu, Allah će ga, kaže, nastaniti u radgatul habal, kažu mu fesiri ili komentatori hadisa, da je to to je sva tekućina koja izlazi iz tijela džehennemlija. U tome će ga, kaže, nastaniti dok se neko tariše toga što je rekao, dok ne završi s time. Koliko će to biti? Možda neće dugo biti, jel tako? 1000 godina. 2000. 5000, dok se ne riješi toga. Samo ko kaže o vjerniku ono što nije pri njemu. A, kažeš, evo je naš brat Mujo, ovaj, kaže, Mujo je čudan čovjek. Čudan čovjek, ništa. Čudan čovjek, dobro. Bićeš pitan za to čudan čovjek. Je li on čudan čovjek? Pa će biti potvora, će biti ogovaranje, bit će. Ko kaže o vjerniku ono što nije pri njemu? Jel to čovjek koji je bolje da na sudnji dan dođe sa bilo kakvim grijehom izvim njega i Allaha, mimo širka i kufra, nego sa ljudskim hakovima? Između tebe i tvoga gospodara to rješavaju ruke. Samo digneš, kažeš, prvi. I to je završeno. A između tebe i ljudi to se ne završava tako. Taj proces je dug. Međutim, hadis kao hadis je batil. Koji hadis? Onaj prvi, hadis Alije. Hadis Alije, hadis Ibn Omara je vjerodostojan. Ali to samo dio hadisa. Ali to samo dio čega? Hadis. Iako značenje kao značenje, nema ništa čudno u značenju. Ali ne može se pripisati poslaniku, niti se može koristiti
u bilo koje svrhe. Nego treba samo šta ukazati na njegovu slabost. وَلَّذِينَ تَقَوْ فَوْكَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ A oni koji se Allaha boje, oni su iznad njih na sudnjem danu. Zato što su ovi u džennetu, a ovi šta? U vatri, oni su definitivno iznad njih, je li tako? A može biti da je iznad njih po pitanju mjesta. Da se ne cilja samo blagodat. Mi kažemo, on je iznad njega zato što ima veću blagodat, je li tako? Šef je iznad radnika. A u stvari sjede na, za istim stolom. A kažemo, šef je iznad radnika. Ne misli se, zato što ima šta? Veći položaj, veće mjesto, bolje mjesto. Zato se kaže vjernicu, dobro, može li biti da je značenje i oni su iznad njih u smislu da je džennet iznad džehennema? Može i to značenje. Može i to značenje biti, nije znači daleko. Tim prije, što su mnogi učenjaci kazali da je džennet na nebesima, a da je džehennem u zemlji. Da je džennet, znači, to je došlo u hadisu, koga bilježi ima Buharija, te Buharire, da je poslanik, sal sam rekao, kaže, kad dobite Allaha, dobite ga i tražite od njega, šta? El Firdeus. Kaže, to je eusatul dženneti u a'lal dženne. Kaže, to je eusatul dženneti, najbolji dio dženneta. Kao što kaže uzvišeni Allah, wa kezalike dja'alnakum ummeten wasata. Učinilo se najboljim ummetom. Najbolji dio dženneta je Firdeus i kada je poslanik najviši, najuzvišeni. A kaže, iza njega je Allahov prijestol. Pa bi džennet bio tako kako? Bio bi gdje? Na nebesima. Da li je džehennem u zemlji ili nije? Oko toga postoje predanja. Ima predaj od Ibn Mesuda, koju bilježi imam El Bejheqi u svome dijelu El Ba'sa u Nušur. Od Ibn Mesuda da je rekao da je džennet na sedmom nebu, a da je džehennem u sedmoj zemlji. I ta predaj je daif. Ima od Abdullah ibn Selama kod Hakima slično predanje koje ocjenuje ga imam Hakim i Zehebi ispravni. A imaju predanje od Selefa, od Katade i od drugih da su govorili, kaže, govorilo se da je džennet na nebesima i da je džehennem u zemlji. Imaju predanja koje imam Bejheqi kaže, imaju kaže u svom djelu Al-Basa, u Nušur, kaže, imaju kaže, hadis koji ukazuju na taj smisao. Da bi taj smisao mogao zaključiti iz tog značenja. Međutim, da ima nešto jasno, kategorički, tačno ajeti u suri Al-Mutafifin, i oni bi vam to mogli djelomično ukazati, ali jasan argument kome se ne bi nikako moglo prigovoriti, ne znam da ima. Ali je to bilo poznato ko Selefa da su govorili da je džehennem gdje u zemlji, da li je na kopnu, da li je u moru, kako je šta. Ima razilaženja riječi među islamskim učenjacima, uglavnom to je za nas svijet gajba i ne može kazati kako to u džehennem negdje da to ne izlazi ta temperatura, da ne prelazi, znamo koliko je to, kako. Ne možemo to tako mjeriti. Uzvišen je Allah može stvoriti džehennem u oku čovjeka i baciti cijelo čovječanstvo u taj džehennem. I da im bude više nego prostrano svima. Allah je sve mogući. Međutim, ono što je došlo za džennet, da je, znači, na nebesima to je puno vjerodostojnije i prihvatljivije, znači, kao mišljenje. وَلَّذِينَ تَقَوْ فَوْكَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ Oni su iznad njih. Zato što vjeruju Allaha, zato što ga se boje, zato što se čuvaju griješenja. Jer znaju da ima, znači, ahiret, da tamo ima nagrada. Za razliku od onih koji priželjkuju to. Kao kada je došao Habab ibn Laret, kada je došao kod Al-Asa ibn Vajla Sehmija. Pa mu kaže, a ovo je bio mu dužan. Pa kaže, vrati mi mu to što sam dužan. Kaže, prvo kaže, počini nevjerstvo, kaže, pa ću ti vratiti. Kaže, ja počiniti nevjerstvo neću. Kaže, dok ti ne umreš, pa te Allah ne proživi. A kaže, ima li to proživljenje? Da će to biti neko proživljen? Kaže, jeste, ima proživljen. Biće neko proživljen. Biće svi proživljen. Kaže, taman lijepo, kaže. Onda ti
odgodi to, kaže, do vremena dok mene Allah ne proživi, pa kad me, kaže, proživi, ja kad dođem tamo, sigurno ću, kaže, ja dobiti tamo svega i sva čega. Pa ću ja to tebi tamo, kaže, nekada tamo nam je. I smijavaju se, smijava se. Pa uzdišen je Allah objavio, afarajte alladhi kafara bi ajatina, wa kale le ute jenne malen u ovoga. Attale al gajba imin tahada inda rahme. Doćemo do toga, ovaj autor spomenuo, ovu predaju spomenuo u sedmom tom, u suri, ili je spomenuo 11. tom u suri Merijem. Kaže, zar ne vidite onoga koji ne vjeruju ajete naše i kaže, meni će zacijelo biti dati sinovi i metak. A u stvari ne zna šta ga čeka. To je taj Elas ibn Ubajde Sehmi, isti koji je, kada je došao, uzeo kost ovako izmrvio pred poslanikom, salasana, upepeo je ovako prašinu dok nije postala. Kaže, Muhammede, kaže, zar će Allah ovo proživjeti? Kaže, jeste, kaže. Allah će, kaže, to proživjeti. Kaže, Allah će te usmrtiti i Allah će te proživjeti. Kaže, Allah će tu džahennem uvesti. Dobro. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighayri hisab. Allah obskrbljuje koga želi bez računa, bez posebne mjere. Misleći se ovdje prvenstveno na ove potlačene vjernike, mu'mine, i dajući im velike stepene, znači na ahiretu. Jazaa'en min rabbika ata'en hisaba. To im je nagrada od gospodara njihova, dar dovoljni. Znači, nagradu koju će imati ko? Vjernici. Zujine li lezine kafaru el hajatu dunije. Ukrašen je dunjaluk onima koji ne vjeruju. Dunjaluk je nazvan imenom dunjaluk zato što je prezren u odnosu na ahiret. Ima dunuv, on je negdje dole. Nisko. Jer kaže se dena minhu, znači približio mu se. Ili je nazvan dunjalukom zato što je nama bliži od ahireta. Prvo biva dunjaluk, pa kada je Omer upitao ljude, kaže, volite li džennet? Kažu, pa volimo, vladaru pravine. Kaže, volite li smrt? Kaže, ne volimo. Kaže, znajte da ne možete u džennet osim preko mosta koji se zove smrt. Nema drugačije. Ne možeš s ovoga na drugi svijet. Pa je jedan iz ta dva razloga, znači nazvan je šta? Dunjaluk. Kažu neki učenjaci da je dunjaluk samo od zlata. Nego kaneti dunja min zeheb, wal ahiretu min hazef. Da je sad dunjaluk zlato. A ahiret da je od blata. Od gničarije ove, kada se naprije što blata. Ahiret vječan, a dunjaluk prolazan. Kažu, ahiret je vrijedniji od dunjaluka. Iako je od čega? Od blata. Zato što je šta? Vječan. To je samo po sebi vrijednost. Ti imaš kaput, imaš majicu od 5 maraka. I nema joj kraja. Ona je bolja od majice koja je 5000 maraka, nošćeš je godinu, dvije, tri, moraš je baciti. Jer ima to svojstvo vječnosti. Koliko god ova da vrijedi, ova to kroz vječnost namiri. A šta mislite onda kakva je vrijednost kad je dunjaluk od blata, a ahiret od zlata? Onda to nema, znači, bolje, tako? U džennetu nema ni jedno drvo, a da nije od zlata. Da mu nije deblo njegovo zlata. Tako sve kako došlo u hadisku, u Buhari, u Tirmizi. Pa je zujine ukrašenje. Ukrasti moraš nešto što nije u osnovi lijepo. To treba da se ukraša. Ono što je lijepo, nemaš ga šta ukrašavati, je li tako?
nemaš ga potrebe šminkati, nemaš mu potrebe nikakvu masku stavljati. To je, je li tako? Ali je problem kad se to ukrasi i ljudima se predstavlja tako. Dođe ti, stara žena dođe. I ona pokrije se, stavi sebi nikav, buru, pokrije lice, lijepo se namiriše, sjedi na lijepoj fotelji, lijepo, ne znam, autu. I ti kažeš, jarabi, kakva li je dunjalučka hurika ispod ovoga. I ona tebi otkrije lice, digne, nikav, ti vidiš, nema zuba, koža se sva naburala, ništa ni sa čim. Takav ti je dunjaluk. Kad otkriješ šta? Stvarnost njegovu, vidiš šta je to, e onda vidiš koliko je to vrijedno. A to se najbolje zna kad se uporedi čime? Sahir. Rečeno jednom čovjeku. Kažu, tako se. Kaže, rečeno mu je, aj kaže, imaš dvije dove, dovi. Bići tu slišano. Jarab, kaže, volio bi, kaže, sve što dotaknem, kaže, mojom rukom da bude zlato. Da mu bude rukom uvareći. Sve što dotakne, zlato. Pa, počeo da jede, uzme hranu, zlato. Dijete da poljubi, zlato. Žena, u zlato. Sve zlato. Postao život nemoguće. Kaže, imaš drugu dovu. Kaže da se vrati sve kao što je bilo. Može li na ono, na stare postavke? Ne, to nije život više. Pa ponekad čovjek ono što vidi, mi ponekad gledamo ljude, naravno, tako, vidiš ga tamo u jednom danu, tamo negdje nekim brzama zaradio milione, to se sve, obrću se pare, on kupuje vila jedna, druga, treća, četvrta. Jedan je od njih imao ovaj dvorac, 70 dvoraca ima u svojoj zemlji. I niko ne zna, svaki dan se u svakom dvorcu pravi ista hrana. Niko ne zna gdje će jesti, gdje će ručiti. A ista se hrana mora napraviti. Niko ne zna gdje će on taj dan ručiti. Ali to Allah nas kotari su njegovog zla. I ti misliš da ljudi koji tako žive, da on živi u rahatu. Ti da jedan dan živiš njegov, ti bi rekao, gospodo moj, vrati me samo tamo gdje sam bio, ništa mi drugo dunjaluka ne treba. U kakvim oni mukama žive. Jer to je za njega sve bezvrijedno. On nema sreće, on nije sretan. To nije nikoga usretilo, usrećilo. Čovjeka može samo usrećiti njegov odnos prema njegovom gospodaru. Da ima čista prsa prema ljudima i njegov odnos prema gospodaru. Pa im je ukrašen dunjaluk. Ali oni se nisu zadovoljili time. Oni se nisu zadovoljili dunjalukom koji im je ukrašen, nego su pored toga šta činili? Ismijavali se vjernice. Upali u jedno zlo, pa su upali šta u drugo zlo. Ismijavali se vjernicima. Jer čovjek, braću, kad ima mnogo dunjaluka u svojim rukama i u svome srcu, on je najpodložniji da bude objesan, da bude ohol. Inna linsane le jatka, arrahu stah. Čovjek postane objesan kada postane bogat, kada ima, kada neovisan je očin. To je tako. Jer uvijek je pri siromaštvu je uvijek i poniznost i skromnost u odnosu na, ne mora znači, nije to generalno pravilo. Međutim, to su jedna velika vrata na koja čovjek prođe i uđe i upeca se u tu zamku, a nije ni primijetio. Kaže uzvišeni Allah za ožel, وَقَالُوا مَا لَنَا لَا نَرَا رِجَالًا كُنَّا نَعُدُّهُمْ مِنَ الْأَشْرَارِ. Govorit će, šta je nama, pa vi ne vidimo, kaže, ljude koje smo smatrali da su loši. Etahaznahum sihrijen emzagatanhum nebsar.
Kaže, mi smo se sa njima ismijavali. Ali su nas, kaže, sad iz vida izgubili. Šta nam je, pa ne vidimo ljude koje smo smatrali da su loši, nema u njima nikakvog hajra. Mi se s njima ismijavali, jesu nam se to iz vida izgubili. Kaže Mujahid, to će kazati Ebu Džehlu Džehennem. U vatri. Kazat će gdje je Bilal, gdje je Suhajb, gdje je Amar, gdje je ovaj, gdje je ona, jednog po jednog nabraja, gdje su oni. Nema, i mi smatrali da su najgorim, a njih šta? Njih nema pored, njih nema pored nas. Nema ni jednog. A u drugoj se predaj kaže da je rekao Mujahid, to su Ibn Mas'ud i njegovi jarani koji su bili sa njim, koji su ovi mučili, koji su ovi protjerivali, tako da. Smatrali najgorim. Zašto? Zato što nisu imali dunjalog. Ali pogledajte jednu ovdje drugu stvar što je bitnije od ovoga. Ovaj primjer što uzviše nalazi naveo. Šta kažu? Šta je nama, pa ne vidimo ljude koje smo smatrali tako, tako i tako. Oni su došli. Sudnji dan bio. Ušli u džehennem i u džehennemu imaju isto razmišljanje koje su imali gdje? Na dunjalku. Da je imetak šta? Mjerilo. Kako on može biti da je on sad u džennetu negdje, a nije moj metka, ne može biti, on je trebao ovdje biti sa mnom. Ja to očekujem da je on tu negdje, da me vidi, da ga vidim. Pa je to svoje pokvareno razmišljanje koje je gajio ovdje na dunjaluku, odnio sa sobom i u vatru džehennemsku. Jer su tamo da je došao pa da je rekao da tačno istina ono čemu su pozivali, blago im se kako su saburali, u kakvim su oni sad u žicima ili potom. Ne, nego nakon toga kaže, a gdje su, što i ne vidimo. Kaže da nam se nisu izvidio, kao da kaže, tu su oni negdje samo i mi ne vidimo. Zamisli koliko čovjek može pokvariti svoju fitru, jel tako, i svoje šta? I svoje razmišljanje. Faukahum. Oni su iza njih. Fel jeum alladine amenu minal kufari adhakun. Danas će oni koji vjeruju, oni će danas se ismijavati nevjernicima. Alel araiki anzurun. Hel thuvibel kufaru ila makanu jefa'alun. Pa neće biti, kaže, nego shodno onome što su radili. Takva će im biti kazna. Pa nema nikakve veze između, znači, dunjaluka, imetka, išta, i ahireta. Allah to daje jednima i drugima, samo da bi ljude iskušao. A poslanik je poslan, kada je objavio uzvišeni Allah, وَاَنْزِرَ عَشِرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ, i pozivaj svoju najbližu rodbinu. Došao je, sakupio, ja Abdu Menaf, ja Abdu Šems, ja Benu Hašim, ja ovi, ja oni, dođite mamo, ja Fatima. Kaže, ja vam kod Allaha ništa ne mogu koristiti. Tražite od mene, da ću vam sve imetka što imam. To nije problematično. Ali ja vam kod Allaha ništa ne mogu, kaže, enkidhu enfusekum minan nar. Kaže, spašavajte svatre džehennemske. Nema to ni po parama, ni po rodbini, ni po... Nego kaže, opominji svoju najbližu rodbinu. Oni su prvi koji trebaš upomijati. A u protivnom, ti im pomoći ne možeš ako mi budu nepokorni. Pa je stvar vezana za ljudska djela i za njihovo vjerovanje ima. Nije vezano da li je neko bogat ili je siromašan ili je ovakav ili onakav. To znači nikakvog utjecaja, jeli, nema. Pa uzvišeni Allah daje dunjaluk onome koga voli i onome koga ne voli, a ahiret daje samo onome koga voli. I ko uđe u džennet, znajte da ga Allah voli, da je sa njim zadovoljan. Imam Tabarani je zabilježio hadis da je poslanik sa ovom rekao, kaže, enfiq ja Bilal, wala takhsha min dhil arshi iklala. Kaže, daj o Bilale i ne boj se. Bilal bio bolestan. Kada je došao poslanik, u posjetu mu došao. Kaže, daj Bilale i ne boj se, kaže, da će ti gospodar prijestolja, kaže, umanjiti. Naprotiv, povećati. On će ti povećati. Šejh Albani ovaj hadis spomenuo u šestom tomu svojim sahih silsilama. Zujna li ladina kafaru an hajatu dunja. Nastavit ćemo, inša Allah, sa 213. ajetom u narednom predanju. Wallahu ta'ala namo salli Allahu alayhi wa sallam. Allahu, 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 Allahu.